A o spoljnopolitičkim prioritetima Obamine administracije i odnosima sa Evropskom unijom, Rusijom i Srbijom, kolega Branko Mikašinović razgovarao je sa direktorom programa za spoljnopolitičke studije u Institutu Cato, Kristoferom Preblom. Spoljnopolitički prioriteti novoizabranog predsjednika Baracka Obame nasljeđeni su od Bushove administracije i obuhvatit će i rat u Iraku, gde upravo treba da se postigne sporazum o statusu američkih snaga u toj zemlji, kojim se predviđa njihovo povlačenje do kraja 2011. Drugi prioritet je Afganistan. Nova administracija će nastojati da prebaci neke američke trupe iz Iraka u Afganistan radi daljeg angažmana u toj zemlji i u Pakistan. Treći prioritet je Iran i njegov nuklearni program. Obama će međutim tražiti diplomatska rešenja za sva ta pitanja, prvo u Iraku, zatim u Afganistanu, gde je u toku politički proces za iznalaženje kompromisnog rešenja, a u pogledu Irana, Obama je izrazio spremnost da se sastane sa visokim iranskim funkcionerima i angažuje evropske saveznike u tom procesu. Kako očekujete dalji razvoj odnosa Obamine administracije i Evropske unije i Rusije? Različiti, a često i oprečni stavovi evropskih zemalja imaće veliki uticaj na buduće odnose Vašingtona i Brisela. Nakon inicijalnih 100 dana Obamine administracije i medenog meseca, kako se to ovde kaže, moraće se prevazići postojeći nesporazumi između Sjedinjenih Država i nekih evropskih zemalja, među kojima su Nemačka i Francuska, u pogledu, recimo, Afganistana, gde zapadno vojno angažovanje nema veliku podršku, tako da je neznatan i vojni doprinos tih zemalja misiji u Afganistanu. U pogledu Rusije imate oštro podeljene stavove prema ulasku Ukrajine i Gruzije u NATO. Ti problemi će ostati, kao i pitanje Kosova, i Obama će morati da im pristupi na drugačiji i originalniji način. How important is the Balkan issue? Koliko će biti važan balkanski region za novu administraciju i šta bi izbor, na primjer, Hillary Clinton, Johna Kerrya ili Billa Richardsona za državnog sekretara značio za Srbiju? Mnogo znači ko će biti novi državni sekretar. Kao što znate, Hillary Clinton je bila jak pristalica vojne akcije protiv Srbije 1999. godine i smatra se da bi zadržala oštar stav prema Beogradu. John Kerry je također podržavao tu vojnu misiju, mada sa manje oduševljenja, i stoga bi bio skloniji većem kompromisu sa Srbijom. Bill Richardson je nešto sasvim drugo. On je gradio karijeru diplomatskim aktivnostima, pregovorima sa libijskim liderom Muammerom Gaddafijem, liderom Severne Koreje Kimom i drugima. Richardson je čovjek koji je skloniji dijalogu i uzdržaniji prema upotrebi vojne sile. Ipak mislim da pitanje Balkana neće biti visoko na listi prioriteta, mada će Kosovo i dalje ostati predmet interesovanja nove administracije, ali se očekuje da kormilo u vezi sa tim preuzme Evropska unija.